World Wide Web dio je interneta, mreže koja povezuje milijune računala diljem svijeta. Na webu postoji golema količina informacija kojima možete pristupati s računala koja koriste web preglednik. Evo nekoliko savjeta za kretanje webom pomoću web preglednika Internet Explorer. Kao i druge programe u sustavu Windows, Internet Explorer možete pokrenuti s izbornika Start. Diljem weba postoje milijuni web mjesta, a svako ima jedinstvenu adresu ili URL. Web stranice ćete učitati upisivanjem te adrese ovdje, u adresnu traku. Zatim kliknite ovaj gumb. Primjećujete li kako se u pregledniku prikazuje web mjesto? Ovo je glavna stranica tog web mjesta ili početna stranica, ali većina se mjesta sastoji od mnogo stranica. Stranice su međusobno povezane vezama u obliku teksta ili slike. Vidite li kako se pokazivač na ovoj riječi pretvara u ruku? To znači da se radi o vezi s nekom drugom web stranicom. Ako je kliknete, otići ćete na tu stranicu. Da biste se vratili na stranicu koju ste već pogledali, kliknite gumb natrag. A da biste se vratili na stranicu koju vidite kada pokrenete web preglednik, kliknite gumb početna stranica. Ako tražite informacije, ali ne znate odakle početi, možete pretražiti web. U okvir traži upišite nekoliko riječi ili neku frazu o temi koja vas zanima. Budite što određeniji. Zatim kliknite ovdje. Pojavljuje se popis rezultata pretraživanja. Imajte na umu da tražilicu koju Internet Explorer koristi za pronalaženje rezultata možete promijeniti. Kada pronađete neki rezultat koji vam se čini odgovarajućim, kliknite vezu da biste otišli na web stranicu prikazanu u rezultatima. Kada otkrijete neku web stranicu na koju biste se redovito željeli vraćati, možete je spremiti kao favorit, jer onda ne morate pamtiti njezinu adresu. Kliknite ovaj gumb, a zatim naredbu Dodaj u favorite. Kada kliknete Dodaj, stranica se dodaje na popis favorita. Da biste otvorili popis favorita, kliknite ovaj gumb. Evo stranice koju smo upravo dodali. Da biste otvorili nekoliko stranica i brzo prelazili s jedne na drugu, možete koristiti kartično pregledavanje. Ovdje kliknite da biste dodali novu karticu. Upišite adresu željene stranice, a zatim se samo klikajući kartice možete premještati sa stranice na stranicu. Web preglednik je sve što vam treba za pretraživanje interneta i brz pristup omiljenim web stranicama.